Livnica Čelika Tuzla od jugoslovenskog giganta postala je sinonim za radničke proteste gladi nebrigu vlasti za osnovna ljudska i radnička prava. Među svim ovim sinonimima skriven leži onaj najbitniji. Livnica Čelika kao idealno građevinsko zemljište, procijenjeno bagatelno za svega 230 maraka po kvadratu. Godinama se traži krivat za propast ove firme, a jedno ime iskače iz tih redova, Drago Jurić. No iza njega se kriju tadašnja vlada kantona, kantonalna agencija za privatizaciju, dodatno začinjena lošom politikom, čak i državnog nivoa, čiji loše skrojeni zakoni su dozvolili propast metalnog doba u Tuzli. 28. augusta 2014. godine odrađena je posljedna noćna smjena u livnici Čelika Tuzla. Istopljena je mala šarža. 2011. godine počinju protesti radnika livnice, a samim tim i polagano gašenje proizvodnje. Čak 70 mjeseci radnici livnice nisu u rukama osjetili zarađenu platu. Za ovi pet godina... U neki 3-4 mjeseca dobivali smo po 100 maraka. Nekad. Livnica Čelika Tuzla u prije ratnom periodu radila je sa preko 700 radnika u četverobrigadnom sistemu. U ratu je radila za potrebe oružanih snaga Bosne i Hercegovine. 2002. godine privatizirana je. Livnica Čelika Tuzla istina, ni prije privatizacije nije dobro poslovala, a privatizacija je samo ubrzala njenu propast. Tome u prilog govori podatak da radnicima nije uplaćen staž od decembra 1999. godine. S obzirom da više nije donosila profit kao nekada, vlasti su odlučile privatizirati Livnicu. Kupio ju je sa poslovnim partnerima Drago Jurić, koji je jedno vrijeme bio i direktor Livnice, a ovaj potez vlasti pokazao se kao početak propasti fabrike. No tadašnjem vlasniku i tako propala donijela je zaradu. Jurić je umješan i u osnivanje firme Bosnija Valves, te su za dvije godine iz nje izvučeni milioni, a za sobom je ostavio kredite i hipoteke, zbog kojih je između ostalog ova fabrika danas dužna 14 miliona marak. Jurić je zbog nezakonitog isisavanja novca iz Livnice pravosnažno osuđen na godinu dana zatvora, ali ni dana nije proveo u zatvoru, jer je kazna zatvora zamijenjena novčanom kaznom. Bio je obavezan plaćanja štete Livnice Čelika u iznos od 80.000 maraka, koju je i platio, a zatim i sam tužio Livnicu, tražeći da mu namirine isplaćene direktorske plaće. Privatizacija je poništena samo na papiru, dok su njene posljedice trajno zapečatile sudbine radnika i njihovih porodica. Radnici su za vrijeme Jurićevog vladanja te 2004. godine bili primorani da potpišu dokumenta o svom prelasku s Livnice u Bosnija Valves. Oni koji su pokušali izbjeći transfer iz firme u firmu dobijali su prijetnje da će ostati bez plaće. Za samo dva mjeseca Livnica je ostala na tri i po radnika. Ono pola čini direktor koji je ujedno i direktor Bosnija Valvesa na pola radnog vremena. Ostalih 120 radnika od tada su uposlenici Bosnija Valvesa, a tu i počinje njihov problem, za koji niko nije mario punih 11 godina, a koji su doveli do 17 dana izgladnjivanja. Samo su ostavljeni radnici Bosne i Valvesa cjedili. Hajmo biti realni, ako je sud izdao rješenje za stečaj linici, koja ima samo tri radnika, hajmo postaviti to pitanje šta je to, ta tri radnika radilo 11 godina. Privatizacija je tek nakon što je livnica bačena na koljena poništena. Ponovo je vraćena u vlasništvo kantona. Danas Bosnija Valves očekuje pokretanje predstačajnog postupka, a radnike, ako ih neko ponovo ne vrati na spisak radnika livnice, čekaju prazne knjižice i niz vodu bačeno više od decenije radnog staža. Za svo to vrijeme, mnoga postrojenja u svijetu i danas rade zahvaljujući dijelovima izlivenim upravo u centru Tuzle, a mjesto na kome su nekada nastajali najkvalitetniji komadi čelika pretvorilo se u otpadu. God.